Slavi Vuja Fanić sa svojim lukom. Može li jedan najveći aplauz za Luku i Muju Farića? Može li aplauz za Karla Stjepića i njegovog... Tako je Karlo, to je Karlo! Mujo! Ovoga! Mujo! Što kazati za ovu pobjedu Luku? Samo godine ga zajebavaju da je samo ono mlađi, ne bi se ono što živio.